Zdravo đaci, kako je danas? Danas objašnjavam mesne rečenice. Vrlo je lako. One imaju službu priloške odredbe za mesto. Govore vam gde se vrši radnja glavne rečenice. Evo primjera. Seo je gde su mu rekli. Sad zavisnu rečenicu gde su mu rekli zamenimo jednom rečju koja će imati isto značenje. Na stolicu. Dakle, seo je na stolicu. Koju službu ima ovo na stolicu? Službu priloške odredbe za mesto. Tu službu ima i vaša zavisna rečenica. Evo drugi primjer. Idi kuda te srce vodi. Sad zamenimo zavisnu rečenicu kuda te srce vodi rečju koja ima isto značenje, recimo levo. Idi levo. Koju službu ima ovo levo? Službu priloške odredbe za mesto. Tu službu ima i zavisna rečenica. Molim vas, nemojte učiti veznike mesnih rečenica napamet. Već smo kod odnosnih rečenica rekli da veznik gde može da uvede i odnosne i mesne rečenice. Ako se tiče glagola iz glavne rečenice, onda je vaša zavisna rečenica mesna. To je to. Ostavljam vas da ovo naučite. Lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Pozdrav!